Dakle, ja sam u predsjedništvu Bosne i Hercegovine u februaru ove godine zvanično predložio tačku dnevnog reda koja se odnosi na potrebu da Bosna i Hercegovina usvoji zakon o radu Bosne i Hercegovine. I moram reći da je predsjedništvo Bosne i Hercegovine usvojilo taj moj prijedlog. Ne postoji evropska država koja nema zakon o gasu. Nemam nikakav problem da podržim sve razvojne projekte koji mogu biti od koristi Bosni i Hercegovini, ali to moramo raditi na način kako to rade i druge države. Podsjećam, pitanje transporta je ustavna nadležnost Bosne i Hercegovine. Mi trenutno imamo jednu konekciju koja ide u Bosni i Hercegovini od mjesta Šepak, pa Zvornik, pa mjesto Stanić, Kladanj, Srednji, Sarajevo i onda prema Srednjoj Bosni. Pazite, to je međuentitetski transport, a to je isključiva nadležnost države. Pa kako smo riješili pitanje elektroprenosa u Bosni i Hercegovini? Pa upravo donošenjem zakona. Dakle, neki koji govore o tim projektima, prije svega iz entiteta Republika Srpska, moraju shvatiti da je i u njihovom interesu da to reguliramo na jedan adekvatan način i da onda realiziramo ono što su potrebe i građana Bosne i Hercegovine, ali naglašću to posebno i ono što traži Evropska unija od nas. Postoje jasne direktive Evropske unije o tome, postoje mnoge stvari koje mi moramo realizirati u tom pogledu, tako da trebamo razgovarati o tome. Politika pritisaka, ucjena koja je vladala do sada, nije politika koja može donijeti dobro nikome u Bosni i Hercegovini.